U Srbiji je stiglo prvih 343.920 doza vakcine protiv gripa, a distribucija prema institutama i zavodima za javno zdravlje počinje danas. Celokupna količina biće isporučena do srede, a nakon toga i ka zdravstvenim ustanovama, saopšti Republički fond za zdravstveno osiguranje, RFZO. Hoćete li primiti vakcinu? Radi se o četvorovalentnim vakcinama protiv gripa za koju je nabavku sproveo Republički fond za zdravstveno osiguranje. Kako smo već govorili, ovogodišnja vakcinacija protiv sezonskog gripa važnije nego ikada pre, jer se sada po prvi put suočavamo i sa koronavirusom. Ministarstvo zdravlja također saopštava da će imunizacija građana otpočeti kako je i predviđeno 1. oktobra, nakon svih zakonskih predviđenih aktivnosti u pogledu sertifikacije i dostave vakcine zdravstvenim ustanovama. Ministarstvo zdravlja će zbog aktuelne epidemiološke situacije građanima preporučiti najadekvatniji termin za imunizaciju, kako bi imunitet stečen vakcinom bio najefikasniji i najdelotvorniji, navodi se u saopštenju Ministarstva zdravlja. Ministarstvo zdravlja u skladu sa aktualnom globalnom pandemijom koronavirusa kao i povećenim potrebama i interesovanjem građana ove godine obezbedilo rekordan broj vakcina protiv gripa, preko 500.000 doza, delom od Instituta Torlak, a delom od stranih dobavljača. Pored toga, u skladu sa dogovorom Ministarstva zdravlja i Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, ove nedelje će otpočeti distribucija pneumokok vakcine ustanovama za smeštaj odraslih i starih lica. Navedena vakcina je prema svim dosadašnjim istraživanjima imala izuzetno pozitivan uticaj u pogledu borbe protiv koronavirusa, stoga se preporučuje imunizacija starijim licima.